Ekipe Radio Televizije Stara Pazova konstantno su na terenu, a u narednim minutima donosimo vam izveštaje iz Vojke, Starih Banovaca i Belegiša. Glasanje u Starim Banovcima protiče redovno, u dobroj atmosferi. Do sada, do 10 časova, imamo, pročitat ću vam podatke, obavlja se na 5 biračkih jedinica i kad su u pitanju rezultati, od ukupno 5011 birača, izlazno do 10 sati bila je na jedinici 48-165, na jedinici 49-120, na jedinici 50-120, na jedinici 51-63 glasača i na jedinici 52-100 glasača. Ukupno je izašlo do 10 časova 568. Znači nešto malo preko 10%. Da li je bilo nekih nepravilnosti? Za sada nije, za sada sve protiče redovno. I još nam kažite, da li ima onih građana koji nisu u mogućnosti da dođu lično na glasanje, već ekipa mora na teren da izađe? Da, imamo sada prijavljen određen broj ljudi i očekujemo još prijavljenih, pa ćemo izaći na teren. Kako protiče glasanje i koliko ljudi je do sada izašlo? Glasanje protiče u redu, do sada izašlo je oko 15% glasača za ovih 2 sata. Da li je bilo nekih nepravilnosti? Nepravilnosti nije bilo na biračkom mjestu broj 1. I za kraj, kažite mi da li ima nekih ljudi koji nisu u mogućnosti da dođu lično da glasaju? Za sada imamo prijavljeno oko 22 glasača koji moraju da glasaju van biračkog mjesta. Izbori protiču u najbolje mogućem redu, nema nikakvih problema. Izlaznost je nekih 35%, izašlo je 1395 glasača od ukupnog broja 3986 do 13 časova i 30 minuta. Da li je bilo nekih nepravilnosti? Nema nikakvih nepravilnosti do sada. Koliko ima osoba koje su se prijavile da moraju od kuće da glasaju? Mislim 80-ak ukupno da ima, kod kojih komisija je izašla na teren.